Oni imaju po 16 godine i već su duboko u preduzetničkim vodama. Učeničkim do duše, ali odatle do pravih velikih kompanija mali je korak. Njihova đačka preduzeće funkcionišu kao prava. Imaju direktore, šefove, radnike. Ali je najvažnije da svi zajedno imaju ideje. Bavimo se proizvodnjom lampi i lustera. Imamo tamo izložene naše proizvode. Za dalje planiramo da proširimo proizvodnju i neke nove proizvode koje možemo da proizvedemo. Ergobook je ergonomsko postolje koje služi prilikom čitanja. Dakle, rešava neke od onih glavnih problema prilikom čitanja, smanjuje bol u vratu, pravi više prostora za organizaciju, možete da vodite beleške. Na takmičenju učestvuju kompanije sa raznim biznisima, od krojačkih preko proizvodnje hrane do tehničkih novotarija. Kakav god da je proizvod, važno je da se dobro prezentuje i da se dobro proda. To važi i za profesionalne kompanije, pa je rad u ovim učeničkim preduzećima odlična osnova za kasnije bavljenje, eventualno preduzetništvo. Ono što je njima trenutno sad igra je u životu vrlo važna stvar, naučiti se kako se dolazi do novca kroz prvo pravu ideju, a kad dođe prava ideja, onda ćemo se pozabaviti i sa masovnijom proizvodnjom i sa prodajom i sa korišćenjem, odnosno profitom i dobiti. Iza takmičenja stoji organizacija Dostignuće mladih. Najvažnije veruju da njihov proizvod ima potencijal, da je to dobra stvar za vas i da imaju ideju nekakvog budućeg razvoja. To je ono što je nosilac odavde pa sve do evropskog nivoa. To je ono što možemo da potvrdimo zaista da mladi ljudi treba da poveruju u mogućnost da započnu sopstveni posao. Izveštaj kompanije ocenjuje petočlani žiri. Najboljih pet kompanije učestvovaće na nacionalnom finalu u Beogradu, zajedno sa pobednicima ostala tri regionalna sajma. Najbolja učenička kompanija na nacionalnom nivou predstavljaće Srbiju na evropskom takmičenju u Švajcarskoj.